Što bi se trebalo tu promijeniti? Odgoj roditelja, obrazovni sustav, sustav, generalno sve? Da, i u tom smislu velim, generalno bi se trebao promijeniti mentalitet kod ljudi koji karakterizira očekivanje da će netko drugi nešto učiniti. Samo to. Ne. Znači, taj nekakav prijelaz iz pasivne u aktivnu poziciju, to. Znači, jednostavno trebamo uzeti nekako odgovornost u svoje ruke. Da. Jer to je to, mislim, kada žrtva prestaje biti žrtvom. Ne. Kad, što se samih emocija tiče, konačno izrazi ljutnju, odnosno suprotstavi se, ne. Kad postane spremna preuzeti novu količinu odgovornosti za sebe i usvojiti neku novu vrstu discipline. Ne. Ali pričaj ti ljudima o odgovornosti i disciplini i nastaće bežanija. Jer su to još uvijek za ljude potpuno nepopularni termini i ideje, a opet šta je tu je? Ništa bez toga. Ne.